4 godine. Moja вот, так. Что-то кругу около шум текла, а? Пасеньку. Пасеньку, а? Интересно. Маленький. Маленький, мама. Слава Богу. Моя песня je odbola, a ta je pesma život moj. Ne večerše oko stola, vi moji dajte njoj. Moja pesma je odbola, a ta je pesma život moj. Ne večerše oko stola, vi moji dajte njoj. Slatku noć pred sezon, je samo a ja da precizira, oni me noć sačuvaju. Ima 3 servisni. Sad je.
Jebijem zbome. Moj treljaj zajmano za košta. A ja sa 4 zida. On je nekom neki voznja. Nemoj! Kurac, krave! Krave! A ja nešto malo. Da li ima ovo uopšte?